Novosadska policija uhapsila je sinoć na uglu Narodnog fronta i Balzakove 28-godišnjeg DD, državljana Crne Gore, osumnjičenog za ubistvo 25-godišnje devojke DJ, također crnogorske državljanke. Ona je usmrćena nožem juče oko 16 časova u ulici Alekse Šantića na Grbavici. Osumnjičenom je određeno zadržavanje do 48 sati i on će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Novom Sadu. Prema pisanju portala 021, devojku je ubio bivši momak koji je potom pobegao svojim automobilom.